Sportski centar Kuća fudbala jedan je od najsavremenijih objekata ovog tipa u Evropi. Pored ugodnog smeštaja, sportistima koji ovde borave na raspolaganju su i mnogi drugi sadržaji vezano za kako treniranje i pripreme, tako i za boravak u slobodno vreme. Nadam se da će ovako divan objekat, sportski objekat, kroz nekoliko godina stručnim radom naših trenera i talentom naše dece dati rezultate, da će Srbija biti permanentno prisutna na fudbalskoj mapi Evrope. Ne samo reprezentacija i ne samo selekcije mlađe, već i naši klubovi koji će, nadam se, koristiti sve pogodnosti ovog sportskog centra.